Podaci Poreske uprave Republike Srpske o primanjima pojedinaca u Srpskoj su neumoljivi. podaci pokazuju da pojedinci na mjesečnom nivou zarađuju cifre od kojih zastaje dah. Najveća prijavljena plata u junu u Republici Srpskoj je 76.444 marke. Radnik koji je prijavio toliku platu radi u Banja Luci u oblasti finansijskog poslovanja. Na najnovijem spisku najvećih zarada u Republici Srpskoj većina je Poredskoj upravi prijavljena kao zarađena u Banja Luci. Najviše onih koji zarađuju najveće plate radi u oblasti financijskog poslovanja. Pored Banja Luke nekoliko je velikih zarada u još nekim gradovima. Bijeljina 14.846 konvertibilnih maraka, Gradiška 9.228 maraka, Teslić 7.081, Kozarska Dubica 5885 Maraka i Doboj 5834 konvertibilne marke. U Konfederaciji sindikata podatke poreske uprave komentarišu kao grešku u sistemu raspodjele. Unija poslodavaca smatra da nijedna plata nije previsoka ako je zarađena.